Sjedinjene države ne ohrabruju Ukrajinu da koristi poslato oružje van svojih granica, već puštaju izbor ciljeva Kijevu, rekao je državni sekretar Antony Blinken na konferenciji za novinare. Kada je reč o tome kako Ukrajinci mogu da koriste ove sisteme, izbor ciljeva je njihov. Mi ne ohrabrujemo niti olakšavamo upotrebu naših sistema naoružanja van Ukrajine, ali to je u osnovi na Ukrajincima da odluče, rekao je on. U vezi sa novim oružjem koje će biti predato Kijevu, Blinken izjavio da je svaki sistem koji se razmatra, uključujući i one koji su objavljeni u medijima, pod aktivnim razmatranjem. Moskva je prošlog proleća poslala notu zemljama NATO zbog isporuke vojne pomoći Ukrajini. Rusija je više puta napomenula da će svetski teret koji sadrži oružje za Kijev postati legitimna meta ruske vojske. Ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov je također rekao da su SAD i Alijansa direktno uključeni u sukob ne samo snabdevanjem oružja, već i obukom osoblja u Velikoj Britaniji, Nemačkoj, Italiji i drugim zemljama.